Agencija za lekove i medicinska sredstva Srbije saopštila je danas da su nosioci dozvola u Srbiji za pojedine lekove sa aktivnom substancom ranitidin sproveli meru dobrovoljnog preventivnog povlačenja određenih serija ovih lekova zbog rizika od nečistoća koje su se pojavile u procesu proizvodnje. U Srbiji se to odnosi na ranitidin XF, Hemofarmade i Vršac, šumeća tableta 75 mg, 150 mg i 300 mg, ranitidin XF Hemofarm film tableta 150 mg, kao i na ranitidin istog proizvođača rastvor za injekciju i infuziju 50 mg kroz 2 ml. Sa tržišta se povlači i Ranisan Zdravlje Leskovac AD film tableta 150 mg, kao i Ranisan tog proizvođača šumeća tableta 150 mg, saopštila je Agencija za lekove i medicinska sredstva Srbije. Agencija navodi da su nosioci dozvola preduzeli dobrovoljnu meru preventivnog povlačenja serije ovog leka sa tržišta do nivoa apoteka. Alims ističe da do sada nije evidentiran jedan neželjeni slučaj u Republici Srbiji koji bi ukazivao na povećani rizik za zdravlje pacijenata koji su koristili ove lekove, ali da će agencija nastaviti da pomno prati situaciju po ovom pitanju. Agencija navodi da je prema informacijama koje su dobijene od Evropske agencije za lekove i Evropskog direktorata za kvalitet lekova i brigu o zdravlju Saveta Evrope, kod određenih serija lekova koje sadrže aktivnu supstancu ranitidin, na osnovu novih analiza i metoda na mestu proizvodnje otkrijena nečistoća E-nitrozodimetilamin, za koju trenutno ne postoje podaci o tačnoj štetnosti. Pacijenti koji primete neželjena dejstva lekova to mogu prijaviti direktno agenciji uz preporuku da se za svaka pitanja vezana za primjenu leka ipak prvo jave svom izabranom lekaru sa kojim bi trebalo da se posavetuju i o načinu nastavka terapije kako u ovom tako i u svim drugim situacijama sumnje u efikasnost ili bezbednost lečenja, navodi agencija.